Ekonomskoj školi Pula drugu godinu za redom uručena su priznanja i plaketa za natječaj poduzetnici budućnosti u organizaciji Hrvatske udruge poslodavaca. Mentorica Slavica Lončarić-Žugum rekla nam je temu ovogodišnjeg projekta. Primijetili smo u stvari da jako malo ovih najmlađih učenika zna o opasnostima interneta. Jednostavno htjeli smo napisati nešto, napraviti istraživački rad, tako da su naše dvije učenice, naše Ena Habenšus i Katarina Grcić, radile anketu, anketirali učenike nižih razreda osnovne škole Vidikovac na tu temu koliko znaju o informatičkoj pismenosti i koliko znaju o opasnostima od interneta. Tako je to krenulo. Ja sam napisala tekst slikovnice. Učenici su osnovne škole ilustrirali pod vodstvom učiteljice Jasminke Turčinov. Zatim su moje učenice, ove dvije, napravile i društvenu igru koje su u stvari sa kartama gdje se na jednoj strani nalaze pitanja, a na drugoj strani dva odgovora. Jedan je točan, jedan netočan i može sudjelovati 2 do 4 sudionika. Predsjednica Hrvatske udruge poslodavaca Gordana Deranja cijeni rad Ekonomske škole Pula. I ne samo zato što je bivša učenica te škole, nego jer vjeruje u projekte tih mladih budućih poduzetnika. Htjeli smo potaknuti djecu da razmišljaju poduzetnički. A ono, osim što su ostvarili taj poduzetnički projekt, šalju jednu poruku, educiraju. Znači, nije jednokratno, nego je upotrebljivo. Znači, ono što oni shvaćaju u srednjoj školi i što su prepoznali, nesebično prenose na ove niže, mlađe, educiraju, ukazuju, što za mene osobno ima jednu dodatnu vrijednost i zato sam ja se odlučila, recimo, za ovakav projekat. Ali očito da je projekt dobar jer je dobio dovoljno glasova da uđe u ovih 25 najboljih. Ponosan na učenike profesoricu Lončarić-Đugum je ravnatelj Petko Radulović. Iza te nagrade stoji zapravo jedan veliki rad naših učenika zajedno sa profesorima na čelu sa profesoricom Slavicom Lončarić koji su angažirani u našoj učeničkoj zadruzi Kažun. I evo mogu reći da nam je zapravo osnivanje učeničke zadruge prije 3-4 godine bilo jako dobar potez. Bili smo tada prva učenička zadruga među srednjim školama u gradu Puli i to nam je omogućilo jako dobru i promociju, ali i dizanje odgojno-obrazovnog standarda čitave škole. Detaljnije o nagradi moći ćete doznati u emisiji Art klub u subotu u 19 sati.